Izložba Mrtvare je zajednički projekat Memorijalnog centra Srebrenica i BH fotografa Armina Durguta. Na fotografijama je prikazana obuća pronađena na trasi puta kojom se kretala kolona Marša smrti u julu 1995. godine i u skloništima u kojima su se preživjeli Srebreničani skrivali sedmicama i mjesecima nakon pada enklave pod kontrolu Vojske Republike Srpske, kazao je Benjamin Bajrektarević, stručni saradnik u Bosanskom kulturnom centru u Tuzli. Naime, radi se o izložbi ostataka Srebreničana koji su bili na proboju Marša smrti. Naime, radi se o obući koji su na toj trasi djelatnici Memorijalnog centra Srebrenica skupljali i večeras premijerno prikazujemo te fotografije te obuće koja je nađena na Maršu smrti. Od 2019. godine tim Memorijalnog centra Srebrenica prikuplja predmete koji su pripadali žrtvama genocida. Među najčešće pronađenim predmetima na lokacijama skrivanja Bošnjaka su upravo cipele. Svakako da posebno mjesto među njima zauzimaju upravo mrtvare. To je obuća koja je u enklavu putem konvoja humanitarne pomoći dolazila u Srebrenicu. Naziv mrtvare dobile su po priči da su se ljudi koji su umirali na zapadu sahranjivali u toj obući, pojašnjava Faruk Ibrahimović, tuzlanski fotograf. Zašto je naslov izložbe mrtvare? To su cipele koje se koriste prilikom sahrane osoba i one obuku ih. Međutim, kad sam bio u Italiji neke godine, vidio sam te cipele, to je dole kartonski džon, one su lijepo namazane, sjaje se, uređene i tako dalje. I onda je to neka humanitarna organizacija donijela u Srebrenicu. Što ja kažem, možda je to bio i njihov neki predznak da su znali da će trebati cipele za sahrane i tako dalje i tako dalje. I kad su Srebreničani krenuli na onaj poznati marš smrti, normalno da ta cipela nije mogla da izdrži puno. To se išlo kroz šume, išlo se kroz kamenjare i ostalo sve, pa su onda oni ostavljali te cipele usput i onda su poslije, kako sad radi ovaj memorijalni centar u Potočarima, oni su to skupili i napravili su jednu predivnu izložbu. U okviru manifestacije sjećanja na genocid u Srebrenici bit će održano niz događaja. Poslije toga slijede dvije promocije knjiga koje tretiraju genocid u Srebrenici. Također imamo i nezaobilazni dokumentarni film Avdija Husenovića, što bi rekli naši bošnjačkog vizentala, koji i ove godine onaj spremio jedan dokumentarni film. Također imamo i završnu manifestaciju koju tradicionalno u zadnjih 5-6 godina Međuljudske islamske zajednice Tuzla radi na Trgu slobode i naravno neuzbilazan je onaj mimohod, odnosno marš šetnja, mirna šetnja za Srebrenicu. Izložba je postavljena u galeriji BKC-a u Tuzli, a moći će se pogledati tokom održavanja manifestacije Dana sjećanja na genocid u Srebrenici, koja se u Tuzli održava od 1. do 10. jula ove godine.